أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo nakon dugo vremena dobili priliku da se okupimo u našem lijepom i srcu dragom Tabačkom mešćidu u ovako velikom broju. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da je Allahu Đelešanhu najbolje dijelo na kojem se ustraje, pa makar to dijelo bilo i malo. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji, meni je zaista drago i neizmjerno sam Allahu zahvalan što nas je počastio i otvorio mogućnost da se zajedno opet sastanemo, kao što Ahbab reče, nakon godinu i pol dana ovako nekom prirodnom ambijentu gdje nas je malo više, gdje možemo da zajedno budemo i da iznova učimo iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo čuvali taj kontinuitet i dok je bila pandemija i tada sam govorio, i evo sada kad vidim pun mesdžid, iznova opet kažem, braćo i sestre, najvredniji resurs u vašem životu, u našim životima su ljudi koje imamo. Mi zaista volimo ovaj mešćid, ali vjerujte, on je tako hladan i prazan kad nema vas koji smo tu zajedno, kada govorimo o Allahu, Rasulullahu. I drugačiji insan govori kad ima oko njega ljudi. Jer nekada čovjek koji govori, predavač, kaže možda nešto ne zato što je posebno nešto naučio, pročitao, saznao ili dokučio, nego zbog bereketa, iskrenog nijeta nekog insana koji je došao da sluša to predavanje. I onda Allah Đelešanu samo preko predavača spusti odgovor nekome koje iskrenog nijeta došao tu. Skroz je drugačiji hal kada ima ljudi oko nas i zato kažem, mladići, djevojke, čuvajte najviše ljude oko sebe. Čuvajte svoje roditelje ako su vam živi, sa dobročinstvom prema njima. Ako su preselili, čuvajte ih u dovi. Čuvajte svoje prijatelje koje volite radi Allaha Đelešanu. A zapamtite, kažu učenjaci da kada prijateljstvo s vremenom se smanjuje, kada udaljenost fizička i kada bilo koje druge okolnosti načine da neka ljubav se smanji između dva prijatelja, dvije prijateljice, kažu to je znak da se nisu voljeli radi Allaha Đelešanhu. Jer kad je ljubav radi gospodara, onda i ta priča treba da traji. Jer je uzrok te ljubavi Allah koji je vječni, koji ne nestaje, koji je od uvijek i za uvijek. Čuvajte svoje prijatelje. Čuvajte drage osobe u svojim životima. Čuvajte one koji vas vode prema Allahu Đelešanhu. To je najvredniji resurs u našim životima, braćo i sestre. Da imamo najljepšu kuću na svijetu, da imamo najbolju platu u gradu, da imamo najnoviji auto da vozimo, ništa to ne vrijedi ako je ta kuća prazna, ako nemamo s kim podijeliti taj novac i ako nemamo se s kim provoziti u tom automobilu. Najvrednije što imamo su naši ljudi. Naši prijatelji, naši roditelji, naša porodica, oni koji radi Allaha volimo. I zato je izuzetno bitno da nakon vjere u gospodara svih svjetova koja je bez premca na prvom mjestu u našem srcu, u našem životu, čuvamo čestito društvo i čuvamo ambijent u kojem možemo gospodara da spominjemo, da veličamo. Mi smo zaista Allahu zahvalni. Meni je posebno drago i na neki način osjećam jednu dodatnu emociju zato što smo zajedno. Zamolimo braćo i sestre večera zajedno svih gospodara svih svjetova da ova pandemija bude iza nas. Jer bez obzira, mlađi ljudi su možda nekad i neozbiljno shvatali i ovo iskušenje i nisu nekada bili, da kažem, ozbiljni, nisu do kraja bili prema odredbama, pravilima nekada lojalni. Međutim, ima insana u našem Tabačkom mešćidu koji su izgubili svoje roditelje, koji su izgubili, znam jednog mladića, izgubio je majku, jedna česta djevojka izgubila je oca. To su bili ljudi koji su po ljudskim parametrima zdravi bili prije ovoga svega, ali Allah je dao da se njemu vratili. Hoću da kažem, molimo gospodara svih svjetova da je ova pošast
da je podigne od nas, da se ne vraća više, jer nam je zaista važno da budemo zajedno u džamijama, da budemo zajedno na halki, da budemo blizu jedni drugima, a možda to nismo cijenili dok nije pandemija došla. I zato je sad posebno vrijeme. Evo, ovih godinu i pol dana, opet vas podsjećam, bilo je to posebno vrijeme gdje smo trebali da naučimo da cijenimo svoju porodicu, svoje prijatelje i ljude koji nam najviše u životu znači. I zato vas zaista molim da to imamo na umu. Braćo i sestre, mi se ovdje družimo sa hadisima poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Cilj nam je da ustrajemo na tom putu. Cilj nam je da se omladina okuplja ovdje, da se učimo vrijednostima naše vjere. Jer kazali smo puno puta, ovo društvo se neće promijeniti tako što će doći neko izvana i da nam promjenu neku donese. Nego će se ovo društvo popraviti, promijeniti nabolje kada u njemu dominantni budu bili oni koji žive vrijednosti vjere. I zato nikad ne mora razmišljati o tome kako drugi da se mijenjaju. Ako trebamo zvati Allahu, zovi Allahu koliko možeš. Još više razmišljaj o tome kako ti da se mijenjaš, kako ja da se mijenjam. Jer uvijek imamo tu prostora nekog nešto da popravimo, da promijenimo kod sebe. I zato bih ja zaista, evo nas prije nego što uđem u hadis koji nam je večeras na redu, sama htio samo da podijelim ovu svoju emociju, ovo zadovoljstvo, radost, što vas vidimo u ovako velikom broju ovdje, nakon dugo vremena, braćo i sestre, i da razmišljamo o ovom jednom momentu. Postoje trenuci u našem dunjaličkom životu, braćo i sestre. Postoje trenuci za koje bi mi htjeli da traju za uvijek. Za koje bi mi htjeli da traju stalno. To su oni momenti, nekad insan uzme, otvori Kur'an i Kerim, uči Kur'an i tako se lijepo osjeća da Kur'an ne bi zatvaru. Nekad padneš Allahu na seđdu, možda nema nikog od ljudi, da li klanjao farz ili na filu namaz, i tako se osjećaš lijepo na toj seđdi u tom namazu da ne bi dizao glavu sa seđdi. Nekada dadneš sadaku, subhanallah, i osjetiš takvu slast. Ne da ti je žao, nego tako se lijepo osjetiš zbog sadake koju si dao, da bi se opet vratio onome siromahu dijelio sadaku. Nekada insan obori pogled dok je ovakva vrućina, dok su i topli, vreli ljetni dani, i osjeti takvo zadovoljstvo u svojim grudima, onu slast imana, da mu bude drago, da bude ponosan na sebe, što živi sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mladići, djevojke, ovo vam govorim iz razloga, sve ove detalje, vi sebi sami dodate još 5, 10, 15 stvari u kojima osjećate zadovoljstvo. Istinsko zadovoljstvo. Taj moment kad poželiš da nešto traje, a da ne prestaje, ali nije grijeh, nije haram, nije nešto u čemu je Allahova srdžba. Znate šta je taj moment? To je tačno onaj moment u kojem ti Allah u tvoje srce spustio džennetski hal i džennetski osjećaj. Allah u Kur'anu kaže: "Walimen khafa maqama rabbih jannatan." Ko bude se bojao gospodara svih svjetova, dva će dženneta da dobije. Ulema kaže: "Džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu." I tačno taj osjećaj kada radiš neko dobro djelo i uživaš u tome i dati je da potraje to. Znaj da je to Allah ti se smilovao, spustio ti bereket u tvoje srce, spustio ti džennetski hal i pokazao ti kako će, ako Bog, da izgledati dženevska ljepota. Jer na dunjalku je, braćo, sve ograničeno. Insan gladan pojede tanjir, dva najede se. Insan žedan popije čašu, dvije napije se. U džennetu je, braćo, nema ograničenja. U džennetu nema smrti, nema bolesti, nema tegobe, nema teškoće. Stalna ljepota, konstantna ljepota, zadovoljstvo, milost, rahatluk, uživanje. I zato kad osjetiš taj hal, ponadaj se i zamoli gospodara: Allahu, ti me počasti, gospodaru moj, ti me, gospodaru moj, počasti da ove osjećaje koje živim sada budu znak, ako Bog da, da ću biti od onih s kojima si zadovoljan na budućem svijetu. Braćo, mi moramo čuvati to u našim srcima. U Kur'anu se kaže za džennetlije kada uđu tamo: وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ. Kada džennetlije budu obradovani džennetom, pa budu jeli džennetske plodove, kazat će: ovo je slično, nešto smo slično jeli i na dunjalku. وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا. Allah kaže: samo im je slično nešto dato bilo. Dakle, džennetlija će osjetiti u džennetu hal kojeg je osjećao na dunjalku, s tim što je u džennetu, ako bude, neuporedivo ljepše i drugačije. Zato vas, braćo, molim, te halove čuvajte. Svoj ovaj mešći čuvajte. Čuvajte svoju halku.
Pa ako ne možeš svaki put da dođeš i ne možeš svaki put da poslušaš, bit će to mjesečno, bit će to godišnji, ali nemojte, braće, odustajati od dobra. Od dobra ne smijemo odustati. Tražimo trenutke, tražimo momente, tražimo one situacije u kojima osjetimo ljepotu, a da u njima nije grijeh i da želimo da ti trenuci traju do sabaha, da traju vječno. To je džennet na dunjalku, subhanallah. Ja molim Allaha, gospodara svih svjetova, da nas počasti, da ovo naše parče ovde, ovoga, da kažem, dunjalka, bude naše parče dženneta na ovome svijetu. Ja molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da ovaj naš mešćid ovde bude nešto što ćemo mi vidjeti na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu. Molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da ovaj mešćid ovde bude razlog da mi mijenjamo sebe i da izlazimo odavde sa čvrstom odlukom da ćemo mijenjati svijet oko sebe. Braćo i sestre, to je suština našeg dolaska ovde. Imao sam potrebu da podsjetim i sebe i vas na te stvari. Zato što mi nekada, muslimani, imamo jedan problem da gubimo smisa u stvarima. Krene student da studira, izgubi smisao zašto studira. Neko krene da se oženi, krene da se uda, izgubi smisao šta hoće sa svojim brakom. Dobije neko potomstvo, Allah ga počasti sa sinom, sa kćerkom, sa djecom, zaboravi smisao imanja potomstva. Neko krene da zarađuje, subhanallah, dobro, ilhamdulillah, da bude da svaku imu, ali onda izgubi smisao ta insan zašto treba da zarađuje, šta hoću sa svojim imetkom. A uvijek se na kraju sve svodi, i na kraju, na početku i na kraju. Sve što radim, radim da bi Allah bio zadovoljan sa mnom. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. I moj namaz, i obredi moj, i život moj, smrt moja, sve radi Allaha dželešanu. Braćo, to ne smijemo zaboraviti. Zapamte, riječ smisao, napišite sebi negdje velikim slovima na zidu svoje sobe, na svome tabletu, na svome telefonu, kaže smisao. Šta je smisao ovoga prijateljstva? Šta je smisao ove relacije? Šta je smisao ovoga posla? Šta je smisao ovoga druženja? Šta je smisao ovoga što radi? Muslima ne smije smisao, braću, da izgubi. Sve što radimo mora imati smisao. A naš najveći smisao i cilj je da Allah bude zadovoljan sa nama. I najljepši plod toga, braćo i sestre, da imamo to na umu. E ovdje nas žele ubijediti oni koji ne znaju za Allaha i koji se bore za šeitana i za njegove vrijednosti. Želi nas nekada takvi, taj sistem vrijednosti, želi da nas ubijedi da mi gubimo kad se okrenemo Allahu. Da mi gubimo kad se okrenemo vjeri. Da mi gubimo kad klanjamo namaz. Da djevojka ili sestra gubi kada stavi hidžab na svoju glavu. Da mladić gubi kada je moralan i kada neće da ide na mjesta gdje se haram čini. Neko nas želi u to ubijediti. Šeitan u svakoj formi koji se pojavljuje. A onda se ti sjetiš ovog kuranskog ajeta, zapamte, braću i sestre, ovo kaže Allah Dželšanu. Svaki ajet je poseban na svoj način, ali evo u ovom ambijentu, u ovom kontekstu, ovaj hoću s vama da podijelim. Kaže Allah Dželšanu, em hasibel ledine čterehu seji ati. Kaže Allah, zar misle oni koji zlo radi? Zar misle oni koji grijehe radi? En neđa'alahum kel ledine amenu u amilu salihat. Da ćemo ih mi učiniti istim kao oni koji vjeruju čine dobra djela. Ovo je poruka tim koji nas pozivaju na vrijednosti zla, na vrijednosti koje su u stvari kvazi vrijednosti, nisu pravi. I onda kaže Allah Dželšanu, sewa'em mahyahu wa mamatuhum. Kaže, zar oni misli da će biti isti njihov život i njihova smrt? Sa'ema jahkumun. Kako je loše ono kako rasuđuju. Mladići, djevojke, nije Allah rekao, vama vjernicima će samo biti ljepše na sudnjem danu. Vi ćete samo u džennetu svoju nagradu da dobijete. Nego Allah je rekao, zar je isti život i smrt tih ljudi? Zar je isti dunjalučki život i budu i ono svjetski život? Allah ovdje spominje ovaj svijet, ovaj život, da bi tebe i mene naučio da kada vjeru živiš iskreno i ispravno, plodove toga ćeš da osjetiš na ovom svijetu. Taj džennetski hal će da bude u tvome srcu. Ako nisi u tom stanju, još uvijek moraš da jačaš svoj iman i činjenje dobrih djela. Amenu wa amilu salihat. Vjeruju čine dobra djela. Jačati iman i činiti više dobra. I više dobrih djela. I kada to budeš pojačao u svome životu, osjetit ćeš kako ti Allah plodove tog dobročinjstva daje na dunjalku. Braćo i sestre, ulema nas je naučila da kada bi nevjernici znali za hal kojeg osjećaju vjernici u svojim grudima, oni bi rat poveli protiv njih da im to oduzmu. To smo ovdje stotinu puta kazali. Rad bi nevjernik poveo. Ima novac, ima vlast, ima strast, ima sve što mu naupadne. Ali nema zadovoljstva u duši.
Nema bereket koji samo od Allaha sa nebesa može da dođe. I on bi poveo rat protiv vjernika da mu to oduzme. I zato učenjaci kažu, kada bismo otvorili prsa iskrenog vjernika, koji je spoznao Allaha Dželešanu, istinskog vjernika, u njima bismo našli toliko sreći, da kada bi se ta sreća podijelila stanovnicima jednog grada, sve bi sretnim učinila. Draga braćo i sestre, mi želimo takva srca u našim grudima. Mi želimo takve mladiće i djevojke, one koji su zadovoljni sa Allahom kao gospodarom. One koji su zadovoljni sa Muhammedom alejselamom kao Resulullahom. Oni koji su zadovoljni sa Islamom kao vjerom, kao načinom života. Na tom putu ćemo nekad i pogriješiti. Na tom putu nemoj da misliš da ćeš uvijek biti stabilan. Na tom putu će nekada i šetani ljudi oko tebe da te pokolebaju. Ali šta je najvažnije, braćo i sestre? Da od tog puta ne odustanemo. Da nikad ne odustanemo. Pa ako nije bilo godinu dana halke, dvije godine nije bilo, nećemo odustati uz Allahu pomoć. Najvažnija, braćo, poruka za vjernika muslimana, za nas koji dolazimo ovdje, jeste da budemo od onih koji od dobra ne odustaju. Može nam se desiti prekid, može nam se desiti slabost, može nam se desiti pandemija, ali nećemo odustati od dobra. Može ti se desiti grijeh, može ti se desiti greška, može ti se desiti slabost, ne opravdavam to, ali nećeš odustati od dobra. Nećeš odustati od Allaha, od namaza, od Kur'ana, od želje da Allah bude zadovoljan sa tobom i sa svima nama. Molim Allaha da nas na tom putu pomogne, da nas čuva, da bude zadovoljan sa nama. Amin, rabbel alemin. Proučimo dovu il fatihu pred dušu imama Buharića u hadijsku zbirku. Čitamo ridan lillahi ta'ala il fatiha. Draga moja braćo i poštovane sestre, mi smo u proteklih, Allah zna koliko godina, pročitali ovdje preko 800 hadisa iz zbirke imama Buhari. Koliko puta smo ovdje za njega dovu proučili, fatihu proučili, koliko puta smo zamolili uzvišenog stvoritelja da mu se smiluje i koliko puta smo mi sa tom dovom u stvari htjeli da kažemo svome gospodaru, ali on zna stanje našeg srca. A onda u svoju okolinu u kojoj živimo, da mi vjerujemo onaj hadis ente mea men ahbebte, ti ćeš biti sa onim koga voliš. Ako ti istinski u svome srcu učiš dovu za imama Buhariju, to je znak da ga voliš. Ako voliš da slušaš o Ebu Bekre Sidiku, ako voliš da slušaš o Omeru radijallahu anhu, ako voliš da slušaš o Osmanu, o Aliji, ako voliš da slušaš o velikanima ummeta, voliš da čitaš o njihovom životu, voliš da čuješ nešto, voliš da se zamisliš da si sa njima, to je znak da ti njih voliš. A Resulullah nas je naučio, čovjek će biti sa onim koga voli, subhanallah. To je naša dova, braćo i sestre. Mi ovdje samo gradimo svoj identitet, možda čujemo neke stvari koje znamo, ponovimo nešto što smo naučili, ali pojenta da samo jačamo svoj identitet. Mi smo do sada preko 800 hadisa pročitali, došli smo do 876. hadisa, i do novog poglavlja, odnosno do nove knjige, Kitabul Džuma. Imam Buhari je svoju zbirku sahih hadisa podijelio po kitabima, po knjigama, i mi smo u ranijim našim halkama pročitali hadise koji su govorili i o namazu, o namazkim vremenima, o ezanu. Sad smo došli do hadisa koji govori o džumi, džuma namazu, pa s obzirom da je tek uvodno predavanje, samo ćemo pročitati ovaj prvi uvodni dio, pa ćemo inšallah nastaviti sljedeće sedmice. Poglavlje glasi Bab Farodil Džumuati. Poglavlje o tome da je džuma obligatna, da je vađib, da je farz, da je naređena. Džuma namaz. Namaz petkom, za kojeg vjerujem da svi znate. Li kaulihi ta'ala. Zbog riječi gospodara svih svjetova kojima je kazao Iza nudije li salati mi jomil džumuati. Kada budete pozvani na džumu namaz, petkom dakle, fesau ila zikrillahi, požurite prema zikrullahu. Pa učenjaci neki kažu, ovo podrazumijeva, požurite da čujete spominjanje Božijeg imena, jer se na namazu spominja Allahu ime. Neki kažu, ovo se odnosi na hudbu, jer se tu spominja Allahu ime. Neki kažu, misli se i na hudbu i na džuma namaz. U svakom slučaju, požurite u džamiju, požurite da obavite namaz. Wadharul bayya, i ostavite kupoprodaju. Ali doslovan prijevod ove riječi, subhanallah, wadharul bayy, znači ostavite prodaju. Ne samo doslovno bayy znači prodavati nešto. I gledajte, subhanallah, Allahove mudrosti. Kad insan nešto kupuje, onda on daje svoj novac.
pa mu nije baš lako, nije mu drago zbog toga. Ali kad nešto prodaje, onda on zarađuje novac, pa mu je drago zbog toga, zato što je dobio nešto od dunjaluka. I Allah ovdje ne spominje ostavite kupovinu, nego ostavite prodaju. I ono što vam je posebno drago, ono što od dunjaluka volite, ono što vam je bitno, ono zbog od čega živite, i to ostavite, da biste došli na džumu namaz, subhanallah. Zalikum hajru lekum, to vam je bolje, in kuntum ta'lemun, ako znate šta je dobro, a šta je zlo. Ako znate ko je vaš gospodar, ako znate ko vam ovo naređuje, subhanallah. I zato, draga moja braćo i poštovane sestre, ovdje ćemo, ako bude na sljedećim halkama, govoriti više o džuma namazu. Puno je nekih stvari koje se o tome može kazati, neću da sve stavljam u jednu halku, ali samo hoću ovdje za početak jednu dimenziju džuma namaza da istaknem, neka nam to bude, ako bude, za razmišljanje. Džuma namaz je farz namaz, po mišljenju svih učenjaka, obavezni namaz za svakog punoljetnog, zdravog muškarca, muslimana. Mogu da prisustvuju i žene, ali nije im obaveza, kao što nas naša vjera uči. Obaveza namaz, subhanallah. Molim vas, braćo i sestre, mladići, djevojke, kad vidite nekog insana da recimo ne klanja namaz, da ne čuva namaz, znate šta je razlog zašto on ne klanja? Ne zato što ne zna da treba klanjati, nego zato što ne zna ko je gospodar koji je namaz naredio. Dakle, kad vidiš čovjeka ne klanja namaz, babo ti možda ne klanja, majka ti možda ne klanja, možda ti bračni drug ne klanja, možda tvoje dijete želiš da klanja, ne klanja, subhanallah. Šta je suština toga? Kad vidiš da je neko u takvom iskušenju, a vjerujte da je to najveće moguće iskušenje. Jer insan kad izgubi nešto dunjalučko, neće ga to koštat možda ahireta. Ali kad izgubi da namaz nije klanjao, propusti namaz, to će ga koštati na ovom i na budućem svijetu, subhanallah. I zato je izuzetno važno da budemo mi svjesni, hvala Allah koji smo u džematu, koji smo ovdje na namazu. Šta namaz znači? Zašto neki mladić ne klanja? Zašto neka djevojka ne klanja? Zašto možda neko nas gleda sada ne klanja namaz? Šta je razlog? Nije svjestan ko je to naredio i kako je to važno, obaveza, braćo i sestre. To je stub naše vjere. To je prvo zašto će Allah da pita. To je jedina stvar na nebesima naređena poslaniku, sallallahu alaihi sallam. Temelj naše vjere, braćo i sestre. Crvena linija ispod koje se ne ide. Razlika između vjernika i nevjernika u namazu u tom simboličkom smislu, u smislu onoga što mi predstavljamo svojim ponašanjem, po čemu se razlikujemo? Jer mi namazu pokažemo ko smo i šta smo. I kad vidite da neko to ne čuva, znak je, braćo, šta? Da moramo njegovo srce da budimo. Moraš mu srce probuditi, ne moraš mu samo dati informacije. Kaži ti njem na lijep način, ali je puno važnije da probudimo srce tog insana. Jer kad se srce probudi tog čovjeka, onda će on biti svjestan komu je to naredio. I zato su pitali jedne prilike Hasan al-Basrija, kaže, ti nama govoriš, učitelju naš, ti nama pričaš, ali mi to ne usvajamo ništa, subhanallah. Kaže, je li to znak da su naša srca zaspala? A on kaže, ne, kaže, kamo sreće da su zaspala, nego vaša su srca mrtva. Onaj ko zaspi, on se može probuditi, ali onaj ko je umro, ne može se više probuditi. Braćo i sestre, važno nam je, obaveza nam je da budimo srca ljudi oko nas. Bitne ljude u svom životu targetirajte, odredite. I najveća usluga koju možete učiniti tom insanu, da li je to roditelj, da li je to dijete, da li je bračni drug, prijatelj, komšija, kolega, najveća usluga koju mu možete učiniti jeste da molite gospodara da probudi srce tog insana. I Allah na dželešanuhu džumom odgaja, braćo i sestre. To je 5 dnevnih namaza. Ali za početak, posebno mladićima ovdje poruka, ne možete mu možda odmah kazati svih 5 namaza, pozovite ga na džumu. Kaže, hajde sa mnom na džumu, ili otiđi u svoju džamiju, obavi džumu namaz. Otiđi, saslušaj svoga imama. Neka džuma je ono što može da bude okidač koji će nekome pomoći da krene putem vjeri, da krene putem namaza. Ali braćo, čuvajmo ovu odrednicu islama. Džuma je simbol naše vjere. Sutra je, hvala Allah, petak i džuma. Muškarci će na džumu da idu u svoje džame, u svoje džemate, tamo gdje rade, tamo gdje žive. Pozovi, ako ne možeš sutra, razmišljaj makar jednog insana koji ti je drag da ga pozoveš do sljedeće sedmice na džuma namaz. Jer je tu Allah naredio shodno ovome ajetu. I rekao je, ne da ostavite kupovinu, nego prodaju. Ostavite sav svoj dunjaluk kad dođe do džuma namaza. Da bi nas Allah kroz ovo naučio da kad Allah nešto naredi, ništa više na dunjalku nije bitno da se zbog toga Allahova naredba ostavi. Znate koliko smo puta ovdje kazali za onoga jednoga,
zanatlju koji je radio i kaže uzme čekić i krene da kuca. I onom trenutku kada krene da udari udarac, da zakuca onaj ekser, čuje glas muezina. I stane, subhano, ali nije zakucao ekser do kraja. I stane. I pitaju ga, kaže, što si stao? Kaže, zašto si zaustavio se sada? Kaže, zato što ne može biti bereketa u onom udarcu koji dođe nakon poziva da se Allah Đelešanuhu, da se njemu na seždu padne. Nema više bereketa u tome. Braćo i sestre, ja bih vas zaista zamolio. Ovdje puno stvari možemo da kažem. Hoću da zaokružim za početak. Govorit ćemo o džumi ako bude. Džuma namaz je simbol naše vjere. To je naš ponos. 13 godina u Mekki, braćo i sestre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao džumu namaz da klanja. Jer džuma se klanja u ambijentu kada imamo slobodu. On nije imao tu slobodu u Mekki, subhanallah. Zamislite kakav je to hal bio. Zamislite šta je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao. I zato nekad razmišljam, molite Allaha da nas sačuva iskušenja, velike iskušenja. Ali imate ljudi, subhanallah, malo iskušenje naiđe u životu. Kažu, ne da mi šef da klanjam. Ili ne mogu da izađem na džumu. I on u tom trenutku odmah odustaje od borbe za to. Ja ne kažem da odmah moraš da to otkaza. Ne kažem da odmah moraš da se posvađaš sa šefom. Ali mora u tome srcu da bude veća briga zbog džume koju treba da klanjaš, nego zbog dunjalka kojeg moraš da zaradiš. Jer Allah kaže, kad se pozove, krenite, ostavite sav dunjalku, svu prodaju ostavite. Braćo, radi se o stanju čovjekovog srca. A Allahov je zakon. Allahov je zakon. Onaj ko hoće halal, onaj ko hoće da izvrši Allahu naredbu, on će ga pomoći pa makar nakon nekog vremena. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ جَلَّهُ مَحْرَجًا. Ovo je poruka svim onima koji imaju neko iskušenje i razmišlja o tome kako da izađu odatle. Kaže Allah, ko bude Allaha svjestan, on će mu izlaz naći. Nikad nemoj prihvatiti haram da bi ti mogao, da bi došao do nečega za što misliš da je halal. Nikad nemoj da ostaviš halal zato što se možda neki haram nudi. Zbog toga, draga moja braćo, budimo svjesni, Allah nas testira sa svim stvarima oko nas. Ko hoće istinski halal, Allah će mu halal olakšati. Ko hoće haram, gospodar će ga tome prepustiti. Džuma namaz je jedan simbol naše vjere. 13 godina Resulullah u Mekki nije džumu mogu da klanja. I onaj ko od vas ima opravdanje ne može da klanja, a komu da kod Allaha ima opravdanje? A što je poenta? Da se boriš, da dođeš u ambijent, da možeš da klanjaš džumu namaz. Ne da ti neko namaz na poslu, bori se da dođeš do toga. Ne da ti maramu neko na poslu, bori se da dođeš do toga. Vi vidite koliko ova naša sestra vodi borbu oružanim snagama, samo da može pravo na vjeru da ispoljava, da ima hidžab da nosi, subhanallah. To je džihad našeg vremena. Mi nekad hoćemo, braće, u dženneta da nijedne teškoće nemamo na dunjalku. Hoćemo u dženneta da nas nikad niko ne uvrijedi na tom putu. Hoćemo u dženneta da nikad ništa od dunjalka ne ostavimo, a sladak nam je i drag nam je. Kaže Allah, požurite kad se pozove i ostavite prodaju. Možeš zaraditi, možeš se obogatiti, ostavi to. Draga moja braćo i poštovane sestre, 13 godina Resulullah u Mekki nema džum. U Medini se džuma uspostavlja. Kada dolazi u Medinu Resulullah, klanjao je prvo u jednoj dolini, blizu Kuba, blizu Medine, prvu džumu, kada je došao, kada obavio hidžu, a godinu dana prije njega bilo ashaba Musa ibn Umeir i drugi ashaba koji su podučavali drugi u Medini, neki od njih su već džumu bili klanjali, uspostavljali, ali kaže se u predajama, toliko ih je, kaže, bilo malo, da kaže, kada bi jeli neko meso, kada bi ovcu stavili da jedu, mogla bi da im bude čitav dan, subhanala. Kako ih je malo bilo, nisu uopšte mogli da, mala skupina vjernika bila. I zato, braćo i sestre, od dobra ne treba insan da odustaje. Molim vas, želim da bude to poruka ovdje za kraj današnje halke. Cilj nam je i važno nam je da budemo svjesni da insan vrijedi onoliko koliko vrijede njegove osobine. Ovdje učimo, braćo, osobinama. Mi moramo promijeniti paradigmu jednu našem društvu. A to je da vidimo tuđe mahane. A to je da vidimo šta drugi moraju da promijeni. Vidimo šta drugi treba da popravi. A nećemo sebi da kažemo ja moram to da popravim. Ja moram to da promijenim. Ja moram to kod sebe da uradim, subhana. To razmišljanje će naše društvo da promijeni. Ništa drugo. Kad to bude dominantno, kad se ti ja promijenim, Allah će promijeniti ono što je oko nas. Ali to najteži. I džuma nam je samo simbolika naše snagi. U Kur'anu ima 7 sura, takozvani seb'un musebbihat. 7 sura koje počinju sa riječima sebbaha lillahi, usebbihu lillahi, sebbihisme, koje slavljenjem Allahovog imena počinju. Svih tih 7 sura su na različitim mjestima. Nikad nisu jedna do drugi. Dakle, nikad nisu ni jedna do drugi. Osim 2 sure.
Jedna počinje sa riječima sebeha lillahi, a druga yusebihu lillahi. Znate koje su to dvije sure? Sura Saf i nakon nje sura El Džumu'a. Sura Saf, što znači Saf, biti zajedno u Safu. I onda sura El Džumu'a, što znači okupljanje. Kao da nas Allah želi naučiti, slikovito u Kur'anu, da je Džuma simbolika našeg Safa, našeg jedinstva. I da našeg jedinstva nema, muslimanskog jedinstva nema, ako ne bude bilo džume, ako ne bude bilo simbola te vjere. I zato, braćo i sestre, čuvajmo simbole naše vjere. Čuvajmo tu instituciju, čuvajmo namaz, braćo i sestre. Molim vas, dajte da se potrudimo, evo, do sljedeće Jakoboda halke, kad ćemo više o džumi da govorimo. Prvo, da niko od nas, od muškaraca, pogotovo ovdje, ne propusti džuma namaz sutra. A onda da razmišljamo o tome kako da sa ljudima koji su mi bitni, kako da razgovaram, da im se srce budi. Vjerujte, braćo i sestre, kad insan nađe pravi način, kad insan nađe pravu metodu, može uz Božju pomoć nekome život da promijeni. Allah mijenja, ali preko ljudi. Zamolimo gospodara da mi budemo provodnici njegove milosti, da budemo provodnici njegovog magfireta, njegovog rahmeta, njegove upute. To neka nam bude večerašnji zadatak do sljedeće halke, da čuvamo našu džumu, da čuvamo naše namaze i da razmišljamo o tome kako da mi budemo provodnici milosti Božije na putu do njegovog zadovoljstva. Molim Allah da nas na tom putu pomogne. Amin. Rabbil alamin. Euzu billahi mine šeitan rađim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, pomozi nas na putu dobra i nemoj nas, gospodaru, kazniti. Gospodar, počasti nas dobrim djelima i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, molimo te, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, počasti nas da džennetske halove živimo na dunjalku i počasti nas, gospodar, da na sudnjem danu džennet tvoj uđemo. Allahu, ti nas počasti i počasti da budemo od onih koji će ovo naše druženje večeras ovdje naći na vagi naših dobrih djela. Molimo te, gospodar, da budemo od onih s kojima ćeš ti zadovoljan biti. Allah, podar nam ustrajnost na pravome putu. Molim te, gospodar, probudi naša srca. Gospodar, čuvaj naša srca budnim. Allahu, daj nam snage i mudrosti da budemo od onih koji će buditi srca ljudi oko nas koji su nam bitni. Allahu, puti našu omladinu, puti naše potomke. Počasti nas, gospodar, da vrijednosti islama prenesemo generaciji koja dolazi. Allahu, počasti nas da kelime i šehade stane u srcima našim. Allahu, daj da svjedočimo da nema Boga osim tebe i da odemo sa ovoga svijeta svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Molimo te, gospodar, da osjetimo slast vjerovanja u srcima našim. Allahu, počasti nas da osjetimo da smo najsretniji ljudi zato što za tebe znamo. Molimo te, gospodar, da nikad ne pomislimo da je nekome dato nešto bolje od nas zato što mi imamo vjeru u tebe, gospodar naš. Molimo te, gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te, gospodar, čuvaj nas od oholosti, od zavidnosti, od mržnje, od svake druge duhovne bolesti. Allahu, počasti nas da se u kućama našim tebi na seždu pada, da na Kur'an i Kerim uputa, smjernica i putokaz u životu bude. Molimo te, gospodar, pomozi nas da zovemo tebi, Allahu naš. Allahu, počasti nas da čuvamo naše jedinstvo muslimana u našoj zajednici, našoj domovini, našem umetu. Molimo te, gospodar, da mi doprinosimo, a ne da rušimo. Molimo te, gospodaru, da olakšamo, a ne da otežavamo. Allahu, zaštiti nas od svakoga zla, od onih koji zavide, koji mrze, koji spletkare, koji dobro tvojim robovima ne žele. Allahu, pomozi nam da vidimo naše slabosti. Gospodar, pomozi nam da vidimo naše slabosti. Počasti nas, gospodar, i udalji ti od nas ono što nas od tebe udaljava. Allahu, molimo te, udalji od nas sve ono što nas može od tebe udaljiti. Allahu, počasti nas da nam ahiret bude ispred dunjalka kako bismo dobili oboje. A nemoj, Allahu, da nam dunjalk bude ispred ahireta jer tad bismo izgubili oboje. Molimo te, gospodar, najvećim tvojim imenom, pomozi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodar, one koji imaju neki ispit, pomozi im ispit svoj da polože. Oni, gospodar, koji imaju neku potrebu kod tebe, pomozi im potrebu svoju da zadovolji. Gospodar, onaj ko traži hajli bračnog druga, ti ga, gospodar, na tom putu pomozi. Allahu, čuvaj našu omladinu. Gospodar, čuvaj naša srca. Počast nas, gospodar, da ova generacija koja dolazi bude tebe svjesna. Allahu, počast nas da dođemo pred tebe na sudnji dan, ti zadovoljan sa nama. Gospodar, molimo te, nemoj da se zastidimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Neka on bude ponosan na nas kad se sa njim sretnemo na sudnjem danu. Allahu, molimo te da čuvamo Kur'an u našim životima. Gospodar, daj da čuvamo dovu našim riječima i srcima našim. Molimo te, gospodar, nagradi naše roditelje koji su nas na dobro usmjerili. Gospodar, nagradi svakog onoga ko nas je prema dobro uputio. Molimo te, gospodar, da na sudnjem danu bude zadovoljan sa nama. Pomozi nam, gospodar, da osjetimo ljepotu vjere ovdje na dunjalku i počasti nas, gospodar, svojim zadovoljstvom na budućem svijetu. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.